dženaza za rahmetli komandanta Edhama Omerovića u mjesnom mezarju džemata Godoš. Svakidašnji skup dženaze za jednog komandanta. Zapamćena dženaza. Nemamo nešto previše iskustva sa ovakvim prilikama i ja ću vas evo sve zamoliti da ako i bude kakvi hajde uslovno rečeno i propušta da nam halali. Mi ćemo sad ovaj prvi dio, zamolit ćemo vas sestre, vi ćete proučiti fatihu i halalice sa našim komandantom i vi ćete se vratiti u ovom drugom smjeru da ne idete za dženazom, zato smo i zastali ovdje. Dakle, vas, sestre,
i sve ovo prisutne, mi ćemo ovo i ponoviti tamo u mezaru jer nismo svi ovdje, ali vas ponaosob pozivam, dakle, da ako je rahmetli Edhem nekome od vas nešto ostao dužan, da se javite njegovoj porodici, dug će biti namiren. Ali ako je neku od vas ili nekoga od nas uvrijedio riječima, mišlju, djelom, i to ne može da se plati, mora se, je li, na drugi način nadoknaditi, ja vas evo pitam, da li mu halalimo? Halalimo. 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 Ja mu halalim, Allah molim da mu oprosti njegove grijehe i uvede ga u lijepu džennetu. Lillahi l-Fatiha. Да. Да, я абсолютно.